moja duša pitala da li je to sve tuga, bol, strah, odbačenje. Da li ima smisla i da li ima ikoga da vidi to, da vidi me, da voli me bez obzira na sve. Ko? A to si ti, moj Isuse. Da žrtva ta daje smisao i leči srca sva.